Od danas svi punoletni građani koji imaju ličnu kartu i prebivalište u Srbiji mogu i telefonom da se prijave za jednokratnu pomoć od 100 evra. Broj telefona kontakt centra je 0800 101 100. U kontakt centru građani će imati priliku da čuju automatski nasnimljen glas kome će moći da ostave svoje podatke. Matični broj i broj lične karte će se unositi putem telefonske tastature, a ime banke će se izgovarati ili birati pritiskom na taster. Prijavljivanje za pomoć od 100 evra putem sajta Uprave za trezor moguće je od 13. maja, a za manje od 38 sati prijavilo se 3 miliona građana. Pomoć od 100 evra penzioneri i građani koji primaju socijalnu pomoć dobijaju po automatizmu i bez prijavljivanja. Vlada Srbije im je tu pomoć danas uplatila, a mogu već sutra novac da podignu. U banci Poštanska štedionica, gde penziju prima preko milion korisnika, sve ekspoziture će raditi sutra produženim radnim vremenom od 8 do 18 časova. Penzionerima koji penziju primaju na kućnu adresu, njih oko 300.000, pomoć će biti isplaćena putem računa banke Poštanska štedionica i novac će im biti na računu sutra. Za penzionere koji nemaju otvorene račune u banci, bit će otvoren namenski račun za isplatu ove pomoći, koji će nakon podizanja novca biti zatvoren. Pored penzionera i korisnici socijalne pomoći automatski dobijaju ovu pomoć. Oni će pomoć primiti putem banke Poštanska štedionica i ta isplata je predviđena za četvrtak 21. maja.